Zbog neprincipijelnosti, samovolje i uskostranačkih interesa Sulejmana Ugljanina izgubili smo 4 prethodne godine. Bošnjačko nacionalno vijeće je privatizirano i pretvoreno u centralu Ugljaninove stranke. Taj organ koji se treba baviti identitetskim pitanjima Bošnjaka, pratiti implementaciju postojećih i boriti se za nova pozitivna zakonska rješenja spram bošnjačkog naroda u normativi Republike Srbije, dakle štititi i truditi se da poboljša kolektivna i individualna prava Bošnjaka, postao je generator obesmišljavanja, devolviranja i unazađenja svih pozitivnih procesa, ocjenjuje šef vijećničke grupe za Bošnjake Sandžak i Muftiju u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, dr. Jahja Fehratović u intervju za Dnevni list Danas. On dodaje da je kao kolektivni organ Bošnjačko nacionalno vijeće prestalo da radi 12. decembra 2014. godine, odnosno onog dana kada je prekinuta druga redovna sjednica. Što je to dovelo do toga da Ugljanin bukvalno Bošnjačko nacionalno vijeće pretvori u stranački organ, a njegove prostorije u lični ured. Dr. Fehratović kaže kako je već saopšteno da će na ovim izborima Matica Bošnjačka imati svoju listu. Najavio je da će lista Matice Bošnjačke, kada osvoji većinu u novom sazivu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, omogućiti korektnu parlamentarnu atmosferu u vijeću, gdje će svi vijećnici, bilo pozicioni ili opozicioni, moći sasvim slobodno iznositi stavove i dati doprinos radu ovog kolektivnog organa. Vijeće će početi da radi svoj posao, što u prethodnih ne 4, već 8 godina nije bio slučaj. Moramo kvalitetno dovršiti procese uvođenja nastave na bosanskom jeziku. Na polju kulture još ništa nije urađeno. Tu ćemo krenuti sa mrtve tačke, a u pogledu informiranja i zvanične upotrebe jezika i pisma potrebna je nova strategija. Također, tražit ćemo da sva postojeća pozitivna zakonska rješenja zažive, da se zakoni implementiraju i uvaže interesi bošnjačke i drugih nacionalnih zajednica. I naravno, jedan od prvih koraka biće revizija budžeta vijeća, jer je isti već 8 godina nenamjenski korišten i zloupotrebljivan, zato mora neko odgovarati. A sve ovo će biti tek početak, kazao je dr. Jahja Fehratović u intervju za Dnevni list Danas.